Odbojkaši Vojvodine savladali su Spartak sa 3:0 u hali sportova u Subotici i upisali još jednu rutinsku pobedu za nešto više od sat vremena igre. Domaći odbojkaši su samo početkom meča bili ravnopravni protivnik aktualnim šampionima. Do poena Kecmana i rezultata 8:9 držali su priključak, a onda su Vjacki i Kujundžić doneli novosađanima 4 poena prednosti pred tehnički time-out. U nastavku Spartak nije uspeo zbiljnije da ugrozi prednost protivnika i pored toga što je Kovačević iskoristio tek četvrtu set loptu za 20:25. Vojvodina je i u drugom setu osvajala poene u serijama, a posle uspešnog bloka gosti su stigli do +10. U mirnoj završnici Vjacki je dobrim napadom postavio 14:25 za prednost Vojvodine od 0:2. Kovačević i Kujundžić su otvorili treći set poentirajući u napadu, a potom su dobro postavljenim blokom doneli svom timu 4 poena prednosti. Domaći nakon toga nisu uspeli da se oporave, niti da odigraju na nivou protivnika u nekom segmentu igre. Mehić je vezao 3 asa za 9:23, Kovačević donao meč loptu koju je iskoristio Rudić i postavio 10:25 za triumf Vojvodine u 3 seta. Spartak je nakon 7 odigranih kola 7. na tabeli sa 8 bodova i u narednom igra u Valjevu. Vojvodina je druga sa 5 pobjeda, samo jednim porazom i u narednom kolu očekuje meč sa Jedinstvom u Staroj Pazovi. Evidentna je razlika u kvalitetu dva tima. Vidi se da su momci nekako fokusirani na tu Ligu šampiona, da se trude da ne padaju ni jednom segmentu, da ne trpi ni Liga, ni Kup, ni ništa slično i zaista rade dobar posao. Ja im svu sreću želim u daljem nastavku takmičenja pre svega, isto tako u kvalifikacijama za Ligu šampiona, da se plasiraju, da uđu u grupnu fazu, jer zaista smatram da to zaslužuju. Mislim da bi to bio veliki uspeh za srpsku odbojku. Nama preostaje da se okrenemo utakmici sa Valjevom, utakmici sa protivnikom koji je ovako više nama pomeri u odnosu na večerašnjih protivnika i da se potrudimo da ugostimo, uzmemo 3 bode, onda da očekamo Ligu i da završimo polusezonu sa pozitivnim bilansom, što smatram da bi bio uspeh.